Crveni krst Crne Gore organizuje akciju prikupljanja pomoći za socijalno najugroženije porodice. Akcija Solidarnost na dijelu počinje danas, a Suzana će nas informisati kako možemo pomoći i na koji način možemo biti humani. Dobro jutro još jednom. Dobro jutro, Marija. Još jednom, upravo tako, Solidarnost na dijelu ili Vaše malo nekom puno. Tradicionalna akcija koja se održava već godinama i koja je negdje ima za inicijativu da pomogne socijalno ugroženim porodicama počela je danas u 8 sati, a trajaće tokom ova dva dana, to jest tokom ova dva dana biće u Podgorici, ali će se proširiti i na druge gradove Crne Gore. Zato je sa nama ovog jutra ispred Crvenog krsta Marta Perković. Dobro jutro. Dobro jutro. Ovim akcijama se već i ne zna broj. Koliko godina dugo već organizujete ove akcije? Pa, akciju Solidarnost na dijelu organizujemo sigurno 10 i više godina. Dakle, ovo je jedna aktivnost koju mi organizujemo makar dva puta godišnje u nedjelji i u danima Crvenog krsta koji se obilježavaju u maju ili u novembru. Ove godine obilježili smo, da kažemo, u maju već tradicionalnu nedjelju Crvenog krsta, također akcijom prikupljanja pomoći u saradnji sa našim partnerima. A sada, naravno, danas i sutra u Podgorici u periodu od 8 do 20 časova građani se mogu pridružiti i drugoj ovogodišnjoj akciji prikupljanja pomoći i naravno donirati pomoć svima onima kojima je neophodna. Zapravo, za to nije potrebno izdvojiti mnogo novca. Šta to da građani mogu donirati i kako mogu doprinijeti, to jest boljem životu socijalno ugroženim porodicama? Tako je, kao što ste rekli, potrebno je jednostavno dobra volja i svega da kažemo nekoliko eura da bi se pomoglo socijalno ugroženim porodicama kojih je nažalost usled pojave pandemije sve više i više. Koliko ih je? Negdje imate li neki okviran broj možda? Koliko vam se porodica javi? Pa, nažalost, tokom pandemije nam se javilo baš velik broj socijalno ugroženog stanovništva. Dakle, to u pitanju je lokalno socijalno ugroženo stanovništvo, a pored toga Romi i Egipćani, migranti, starije osobe i osobe sa invaliditetom, ali ove godine, nažalost, kao što sam rekla, imamo i novu kategoriju stanovništva kojima je neophodna pomoć, a to su osobe koje su zbog pojave koronavirusa izgubile posao. Mi smo naravno bili u obavezi njima da pomognemo, tako da mogu da kažem slobodno od marta prošle godine pa zaključno sa oktobrom ove godine podijelili smo preko 107.000 paketa humanitarne pomoći u vidu hrane, higijene i bebi paketa. Ukoliko uporedimo ovu brojku sa prethodnim godinama, mogu slobodno da kažem da se potražnja za pomoći Crvenog krsta povećala za 10 puta, što je onako da kažemo jedan alarmantan podatak. To znači da negdje ove akcije mogu doprinijeti, to jest pozivamo građane da doprinesu da se tim porodicama pomogne, je li tako? Šta to mogu kupiti? Rekli ste tjesteninu, konzerviranu hranu. Tako je. Ulje, šećer, tjestenina, konzervirana hrana, supe iz kesica, higijena, uvijek su higijenski artikli, da kažemo, neophodni. Tako da sve ono što u stvari smatrate da može pomoći jednoj porodici, naravno je dobrodošlo u paketima. Ali ono što se ne kvari. Tako je, upravo to sam sad htjela da kažem. Dakle, pozivamo građane da ukoliko žele da doniraju, da biraju robu koja je, da kažemo, manje kvarljiva ili koja ima malo duži rok trajanja kako bismo mi na pravi način ovu pomoć i transportovali do osoba kojima je pomoć zaista neophodna i kako bi im ta pomoć, da kažemo, trajala malo duže. Mogu li se negdje uzeti, da kažemo, igračke za djecu, bojanke i slične stvari? Pa naravno, to je uvijek, da kažemo, dobrodošlo i zaista mi imamo veliki broj partnera, veliki broj ustanova koje nam se javljaju i koje baš žele da pomognu djeci koji prikupljaju odjeću, knjige, igračke i tome slično baš za djecu. Ali ovo je akcija prikupljanja pomoći, da kažemo, u vidu hrane i higijene. Ali naravno, ukoliko neko želi da donira ovu vrstu pomoći koju ste pomenuli, to je uvijek dobrodošlo jer sam sigurna da bi se svako dijete ovakvoj pomoći obradovalo. I kakav je odaziv? Kakve su reakcije ovih godina prethodnih bili? Možda je sad, mada možete govoriti i o maju ove godine, ili tako. Jesu li građani raspoloženi? Doniraju li? Kako da ne? Ja moram stvarno da zahvalim našim građanima i
potrošačima marketa uvijek su spremni da doniraju, uvijek su spremni da se odazovu u našem pozivu. I to ne da kažemo u malim količinama, već nam se javljaju onako u većem broju i većim količinama znaju da doniraju. Naravno, uvijek ima izuzetaka, ali sam sigurna da građani Crne Gore žele da pomognu. Samo je pitanje da li u tom trenutku mogu da pomognu, da li su pri novcu, da li su primili platu, penziju i tome slično. Tako da sam sigurna da ih to jedino, onako da kažemo, spriječava da pomognu drugima. Naravno, treba imati razumijevanja svakako za svaku situaciju, ali eto, negdje koliko očekujete paketa da ćete? Možete li već razmišljati o tome koliko porodica će dobiti pakete socijalne pomoći? Pa, mi se zaista nadamo da ćemo uspjeti da pokrijemo što veći broj socijalno ugroženih porodica. Prošlog puta, koliko se sjećam, čini mi se da smo pomogli preko 100 porodica sa ovom pomoći, ali kao što smo i rekli, ne organizujemo samo akciju u Podgorici, organizujemo i u drugim gradovima i organizovat ćemo tokom čitavog novembra i početkom decembra. Tako da se zaista nadamo da ćemo ovog puta uspjeti da pokrijemo veći broj porodica i ova pomoć će biti na neki način možda i dopuna svoj onoj pomoći koju mi u stvari dobijamo od donatora, od privrednih subjekata, tako da zaista se onako nadamo da će biti pomoć kakva treba da bude. Vama hvala i za kraj evo da nam kaže i jedna od volonterki Crvenog krsta, Anja, sa nama, dobro jutro. Dobro jutro i vama. Kakve su reakcije građana? Eto, tek je 8 sati, nešto poslije 8 sati, građani su se probudili i jesu li raspoloženi da doniraju? Pa koliko vidimo jeste rano kao i što ste rekli, ali jutros jesu, nadamo se da će i biti u toku dan. I šta vi predlažete njima da kupe, da donesu? Pa to je mlijeko, šećer, brašno, šećer, tjestenina, uglavnom od higijene sve ono što se ne bi moglo kvariti, što bi moglo da stoji duže vrijeme kako bi se pakovalo i dijelilo dalje porodicama. Šta mislite, koliko to znači generalno za porodice koje će dobiti ovu pomoć? Pa, kao što i sam slogan kaže, naše malo stvarno nekome znači puno, tako da nama nešto što ne bismo osjetili pri kupovini, nekome bi moglo značiti veoma, veoma dosta. Hvala vam puno. Hvala vama. Dakle, eto, kako ste čuli naše sagovornike, vaše malo nekom puno, možete odvojiti nešto novca ukoliko ste naravno u mogućnosti i donirati, jer eto, ta jedna stvar koju vi kupite nekom će mnogo značiti. Marija.